Još malo je spremno za peć picu kad vidimo da je gore kad pobjeli cigla. To znači da je temperatura dosegla oko 500 stupnjeva i onda sagorijeva čađa koja se stvara prilikom izgaranja drveta. Znači kad znate da pobjeli cigla, znate da je oko 500 stupnjeva i to je dovoljno, to je više dovoljno za peć picu. Čekaj, briši si ruke.